I ćao svima i dobrodošli u novi klip. Igramo PES 2016, nastavljamo Master ligu. Vidimo šta ovdje ima to nešto novo. Contract renewal. I dalje pregovaramo sa Sakom i Flanaganom. Nikako da produžimo njihove ugovore. Dobro, Flanagan je konačno prihvatao. Iz trećeg puta uspjeli smo da produžimo njegov ugovor. To je to, nemamo više nikakvih novosti, idemo dalje. Da, treba da vidimo samo sa kim smo u grupi u Ligi šampiona, jer u prošloj epizodi ja sam to malo ubrzao, tako da nisam video sa kim smo u grupi. Sad ćemo to da vidimo. Day is transfer deadline day. All ongoing negotiations must be finalized today. All players who are currently negotiating over new contracts will automatically be given extensions to their existing deals. An offer Kolo Touré, Alberto Moreno, Adam Lallana, John Flanagan imaju ponude od različitih timova. An offer Kolo Touré, dobro, nećemo da čitamo. Ajmo prvo da vidimo ovdje. Tako, konačno je prihvatio ugovor i obnovili smo i njegov ugovor. Pregovori, ponude za Kolo Touré, 6 miliona nudi ovaj tim. Stade de Reims, ne znam tačno koji je to tim, nije bitno. Kolo Touré ide. Uzeli smo skoro 7 miliona, Alberto Moreno, ponuda od Monacoa, odbijamo. Adam Lallana hoće ga Zenit, odbijamo. I John Flanagan hoće ga West Bromwich Albion, odbijamo. To je to. Ajmo da vidimo sad takmičenje, gdje mu to dođe. Čekaj da vidimo, valjda ovdje. Competition info. International, UEFA Champions League, Group Stage. PSV, Liverpool, Olympique de Marseille, Sparta, Prag. Dakle, sa PSV-om, Marseilleom i Spartom. Da. Pa, relativno lagana grupa. Ja očekujem prolaz, sigurni prolaz. Ali vidjet ćemo. Bilo bi šteta da ne prođemo. Stvarno je ono laka grupa, nemamo nijednog jakog protivnika. I mjesec u avgustu. Od naših igrača tu su Jordan Henderson, naš kapiten, i dva naša napadača, Daniel Sturridge i Christian Benteke. Doduše Christian Benteke više nije član našeg tima, ali dobro. Payment day, na današnji dan se plaćaju svi troškovi. Dobro. Valjda sve to isplaćeno, da, imamo samo 700.000 funti u našem budžetu, dakle to je nešto minimalno, ali dobro. Idemo dalje, da vidimo hoćemo li stići do neke sljedeće utakmice. Daniel Sturridge, OPR, has decreased to 82, dakle smanjuje mu se ovaj jedan poen, ima 83, sad ima 82, ne znam zbog čega mu se to smanjuje, ali dobro. Igramo protiv PSV-a, sljedeća utakmica Liga šampiona, grupna faza, prvo kolo. Lukas se povredio. Ne znam šta je s tim povredama ili drugi igrač koji se povredio u ovoj sezoni. Pregovori. Da vidimo šta ovdje ima novo. Scouting report, Alberto, neki golman. Gdje ga nađe 30 godina ima 67. Šta će mi takav golman? Player status, Lukas povređen, dobro, to su novosti koje smo već vidjeli. Idemo u sljedeću utakmicu. Ajmo game plan, da vidimo sa kojim timom ćemo da igramo ovako. Svi igrači su nam odmorni, da li je ovo moguće? Ovo se zaista retko dešava. Milner menja Markovića, a Markovića menja Emre Can. I to je tim za ovu utakmicu, počinjemo. Now it's Sturridge with the ball through. Aguero! Sturridge, now the pass. Aguero, now it's Aguero. It's Aguero! It's in! Try from distance. Sturridge! Absolutely outstanding Daniel Sturridge! They have done it again. Great corner, and he did the rest. Hits one! Here it's all broken down.
It's a forceful run down the right, but he's short of options now. It's Jordan Henderson! Ball's loose, who's getting there? He's had a shot! Well, he would surely have scored there more times than not. Looks like a good ball through. Now it's Sturridge. Sturridge! They are rampant! Now the ball's come loose and the chase is on. Fired in from distance. Sticks it away! Looks offside, I think. Yep, the flag is up. Right decision. Oh, moment's uncertainty there, but it is the right call. It's a goal! Ruthless and relentless, utterly rampant. 1-on-1. Once more, he gets the better of the keeper. I just thought he was alert and direct. There was no messing about. Made a substitution yet. Now it's Aguero. Aguero! It's Aguero! Surely this time! Fantastic! That is classic Kun Aguero! His third, and that earns him the match ball. That defence must be sick of the sight of him. He's been persistent and ruthless all game. He just hasn't stopped working. Aguero! And in it goes! I evo, utakmica je gotova, ljudi moji, razbili smo PSV u prvom kolu, Aguero je bio neverovatan, dao je 4 gola, čini mi se, manje nije sigurno, i on je naravno igrač utakmice. U prvoj utakmici njegovoj, kao što ste vidjeli u prošlom klipu, on se stvarno obrukao, promašio nekoliko dobrih šansi, ali sada, ljudi moji, nije znao šta znači reći promašaj. Svaku priliku iskoristio, 4 gola je dao, uništili smo PSV u prvom kolu. Jako dobar početak u Ligi šampiona za nas. Sljedeća utakmica Premier Liga Liverpool Norwich. Kako li će tek da prođe Norwich? U mnogo dobroj smo formi trenutno. Liverpool PSV 6-0. Liverpool Aguero made the following comments. He posmeđu dr. The talk matches keep coming but we just need nešto. Ovo nisam potpitao. Idemo u sljedeću utakmicu da vidimo game plan. Da vidimo imamo li umornih igrača sada. Onako. Svi su pomalo umorni. Pustit ćemo Flanagana, pustit ćemo ovaj deo ovdje, kao što vidite, svi su odmorni. Aguero je malo umoran, njega ćemo da odmaramo. Danny Ings će u napad, da vidimo Gerrard, Piqué, odmarat ćemo i ove odbrambene igrače, pošto ovo je jedan dosta slabiji tim. Ponovo ćemo pustiti ovog mladog golmana, pustit ćemo Roberta Firmina umjesto Coutinha, da konačno i Firmino dobije neki start. To je to. Imamo samo ko je kapitan na ovoj utakmici. Henderson, dobro, počinjemo. It's a loose ball. Sturridge goes for the cross. Should have been much worse. Ings passes it through. Dinks one in. Surely. It's there! Well, an early concession is unwanted. They can recover this. Oh, great save! To react positively to a new boss, and the results so far have indeed been really good. So, is this a temporary? Absolutely outstanding, Daniel Sturridge! Complexion to the game. Oh, look, I love watching games like this when both teams are giving everything they've got to try and win it. This is all the makings of a cracker. Markovic looks to dink one in. Ings. Moreno. He's gone for it! He was through.
Tries a through ball, looking to force his way through. Sturridge! Oh, terrific. Milner. Jordan Henderson. Oh, he's broken through. They've done it! They've done it! It was coming! They have their reward! But they'll have to go again. And it's Markovic. Now the pass. Aguero! Fantastic! That is classic Kun Aguero! His second of the game, and an eye now for the hat-trick. Very well to intervene. Has a look and has a go. It's Sturridge! They are rampant! And surely that settles it. He scores! Aguero has a go! Sticks it away! Earns him the match ball. Oh, this has been an immense contribution from one player. He's been just about unplayable. The irresistible force today. I gotova je utakmica, ljudi moji, 5-1 je rezultat, razbili smo i Norwich, niko ne može da nas zaustavi trenutno jer imamo u napadu dve životinje, Daniel Starić i Sergio Aguero su nezaustavljivi. Ovo su dva neverovatna fudbalera, imamo dva najbolja napadača u ligi, definitivno. Norwich je poveo kao što ste vidjeli i to veoma rano, ali smo mi uspjeli da ih pobedimo sa čak 5-1, prvi na tabeli 12 bodova, 4 utakmice, 4 pobjede, 14 postignutih golova, 3 primljena gola. Jako dobar početak, nešto za Stareža, nešto za Firmina vezano na trening, oni napreduju, to je dobro. Mi idemo dalje. Malo smo povećali budžet, imamo oko 4,5 miliona, što je dobro. Da vidimo ko igra za svoju reprezentaciju, koji igrači idu. 10 futbolera iz našeg tima igraju za svoje reprezentacije. A streak off, Liverpool wins. Liverpool's Dan Lovren made the following comments in post-match interview. I really want... It's a great honor. Sergio Aguero, who has been named in the national squad, made the following comment. It's a great honor to be selected to play. Ovo nisam uspio da pročitam, nema veze. Player status, da, to koji idu, znači Mignolet, Škrtel, Lovren, Sako, Marković, Lana, Starić, Klein, Aguero i Piqué igraju za svoje reprezentacije. Opa, ne to. A mi idemo dalje. Da vidimo koja je sljedeća utakmica, verovatno ponovo Premier Liga. Da imamo protiv Aston Ville na domaćem terenu. Ponovo na domaćem terenu, šta je ovo, se igramo samo na Anfield-u i to nam donosi sreću. Idemo odmah u sljedeću utakmicu, falit će nam neki igrači, stvari ne znam kada igraju za reprezentaciju, ali to će uskoro da bude. Ovako, vidimo koga bismo mogli da odmaramo. Piqué nije igrao na prošlu utakmicu, čini mi se. Ovako, poigrat ćemo s ovim sasom, to je naš najjači sas, u stvari samo ovo izmjena. Mala ispravka, Američan ide umjesto Markovića. I ajmo da počnemo. Jordan Henderson. Oh look, they've started with such intensity, but maybe they just need to add a little composure to their finishing. You know, it's the only thing that's missing so far. He's tried one. And it's Coutinho. Aguero. Now it's Aguero. He's delivered all right. A 1-0 lead. Out towards the flank. Played out to the wing. Aguero turns and goes back. Great strike, but the keeper's equal to it. Into the follow-up. Absolutely outstanding Daniel Sturridge. And they are disappearing out of sight. Top notch.
proving themselves to be solid all over the field. Coutinho, a chance! How about it? They are rampant! And surely that settles it! Defender's on the back foot. And he's shown him a clean pair of heels. He's looking unstoppable here. Origi. I gotova je utakmica, uspjeli smo da pobedimo i Aston Villa, rezultat 3:0, dobro su se oni držali, ali ipak nisu uspjeli da izdrže kao ni jedan tim do sada sa kojim smo se suočili. Još jedna pobjeda u nizu, da vidimo tabela, 15 bodova iz 5 utakmica, dakle učinak 100%. Vilalani se smanjilo ovo za 1 poen, ne znam šta je s ovim igračima, svima se to dešava, a nisu ni nešto mnogo stariji. Sljedeća utakmica Liga šampiona protiv Sparte iz Praga, igramo s gostima, konačno neku utakmicu u gostima. Ajmo samo nešto da vidimo, ovako, eto beše sad, da vidimo malo statistiku naših igrača, da vidimo koja je najbolji strelac. Starić 7 golova, Sergio Aguero 8 golova na 4 utakmice, zamislite vi to. To su dva najbolja strelca. Što se tiče asistencije, Coutinho 3, Starić 3. Eto, to je to. Jako dobro teče ova sezona, a mi ovaj klip ovdje završavamo. Vama hvala što ste gledali, ako vam se svidio klip, obavezno ga lajkujte i vidimo se. It's a goal! Ruthless and relentless, utterly rampant. Once more, he gets the better of the keeper. I just thought he was alert and direct. There was no messing about. Made a substitution yet. Now it's Aguero. Aguero! It's Aguero! Surely this time. Fantastic! That is classic Kun Aguero! His third, and that earns him the match ball. That defence must be sick of the sight of him. He's been persistent and ruthless all game. He just hasn't stopped working. Aguero! And in it goes! I evo, utakmica je gotova, ljudi moji, razbili smo PSV u prvom kolu, Aguero je bio nevjerovatan, dao je 4 gola, čini mi se, manje nije sigurno, i on je naravno igrač utakmice. U prvoj utakmici njegovoj, kao što ste vidjeli u prošlom klipu, on se stvarno obrukao, promašio nekoliko dobrih šansi, ali sada, ljudi moji, nije znao šta znači reći promašaj. Svaku priliku iskoristio, 4 gola je dao, uništili smo PSV u prvom kolu. Jako dobar početak u Ligi šampiona za nas. Sljedeća utakmica Premier Liga Liverpool Norwich. Kako li će tek da prođe Norwich, u mnogo dobroj smo formi trenutno. Liverpool PSV 6:0. Liverpool Aguero made the following comments, he posmeđu dr. The talk matches keep coming, but we just need nešto, nisam potpitao. Idemo sljedeću utakmicu, da vidimo game plan, da vidimo imamo li umornih igrača sada. Pa, onako, svi su pomalo umorni. Pustit ćemo Flanagana, pustit ćemo ovaj deo ovdje, kao što vidite, svi su odmorni. Aguero je malo umoran, njega ćemo da odmaramo. Danny Ings će u napad, da vidimo Gerrard, Piqué, odmarat ćemo i ove odbrambene igrače, pošto ovo je jedan dosta slabiji tim. Ponovo ćemo pustiti ovog mladog golmana, pustit ćemo Roberta Firmina umjesto Coutinha, da konačno i Firmino dobije neki start. To je to. Imamo samo ko je kapitan na ovoj utakmici, Henderson, dobro, počinjemo. It's a loose ball. Sturridge goes for the cross. Should have been much worse. Ings passes it through. Irresistible force today.
I gotova je utakmica, ljudi moji, 5-1 je rezultat, razbili smo i Norwich, niko ne može da nas zaustavi trenutno jer imamo u napadu dve životinje, Daniel Starić i Sergio Aguero su nezaustavljivi. Ovo su dva neverovatna fudbalera, imamo dva najbolje napadača u ligi, definitivno. Norwich je poveo kao što ste vidjeli i to veoma rano, ali smo mi uspjeli da ih pobedimo sa čak 5-1, prvi na tabeli 12 bodova, 4 utakmice, 4 pobjede, 14 postignutih golova, 3 primljena gola. Jako dobar početak, nešto za Stareža, nešto za Firmina vezano na trening, oni napreduju, to je dobro. Mi idemo dalje. Malo smo povećali budžet, imamo oko 4,5 miliona, što je dobro. Da vidimo ko igra za svoju reprezentaciju, koji igrači idu. 10 futbolera iz našeg tima igraju za svoje reprezentacije. A streak off, Liverpool wins. Liverpool's Dan Lovren made the following comments in his post-match interview. I really want... It's a great honor. Sergio Aguero, who has been named in the national squad, made the following comment. It's a great honor to be selected to play. Ovo nisam uspio da pročitam, nema veze. Player status, da, to koji idu. Znači, Mignolet, Škrtel, Lovren, Sako, Marković, Lana, Starić, Klein, Aguero i Piqué igraju za svoje reprezentacije. Opa, ne to. A mi idemo dalje. Da vidimo koja je sljedeća utakmica, verovatno ponovo Premier Liga. Da imamo protiv Aston Ville na domaćem terenu. Ponovo na domaćem terenu, šta je ovo, se igramo samo na Anfield-u i to nam donosi sreću. Idemo odmah u sljedeću utakmicu, falit će nam neki igrači, u stvari ne znam kada igraju za reprezentaciju, ali to će uskoro da bude. Ovako, vidimo koga bismo mogli da odmaramo. Piqué nije igrao na prošlu utakmicu, čini mi se. Ovako, poigrat ćemo s ovim sasom, to je naš najjači sas, u stvari samo ovo izmjena. Mala ispravka, Čan ide umjesto Markovića. I ajmo da počnemo. Jordan Henderson. Oh look, they've started with such intensity, but maybe they just need to add a little composure to their finishing. You know, it's the only thing that's missing so far. He's tried one. And it's Coutinho. Aguero. Now it's Aguero. He's delivered all right. A 1-0 lead. Out towards the flank. Played out to the wing. Aguero turns and goes back. Great strike, but the keeper's equal to it. In for the follow-up. I ćao svima i dobrodošli u novi klip. Igramo PES 2016, nastavljamo Master Ligu. Vidimo šta ovdje ima to nešto novo. Contract renewal. I dalje pregovaramo sa Sakoom i Flanaganom. Nikako da produžimo njihove ugovore. Dobro, Flanagan je konačno prihvatao. Iz trećeg puta uspjeli smo da produžimo njegov ugovor. To je to, nemamo više nikakvih novosti, idemo dalje. Da, treba da vidimo samo sa kim smo u grupi u Ligi šampiona. Jer u prošloj epizodi ja sam to malo ubrzao, tako da nisam vidio sa kim smo u grupi. Sad ćemo to da vidimo. Day is transfer deadline day. All ongoing negotiations must be finalized today. All players who are currently negotiating over new contracts will automatically be given extensions to their existing deals. An offer Colo Touré, Alberto Moreno, Adam Lallana, John Flanagan imaju ponude od različitih timova. An offer Colo Touré, dobro, nećemo da čitamo. Ajmo prvo da vidimo ovdje. Tako, konačno je prihvatio ugovor i obnovili smo i njegov ugovor. Pregovori, ponude za Colo Tourea, 6 miliona nudi ovaj tim, Stade de Reims, ne znam tačno koji je to tim, nije bitno. Colo Toure ide, uzeli smo skoro 7 miliona, Alberto Moreno, ponuda od Monacoa, odbijamo. Adam Lallana hoće ga Zenit, odbijamo. I John Flanagan hoće ga West Bromwich Albion, odbijamo. To je to. Ajmo da vidimo sad takmičenje, gdje mu to dođe. Čekaj da vidimo, valjda ovdje. Competition info. International, UEFA Champions League, Group Stage. PSV, Liverpool, Olympique de Marseille, Sparta, Prag. Dakle, sa PSV-om, Marseilleom i Spartom. Da. Pa, relativno lagana grupa. Ja očekujem prolaz, sigurni prolaz.
ali vidjet ćemo. Bilo bi šteta da ne prođemo, stvarno je ono laka grupa, nemamo ni jednog jakog protivnika. I mjesec u avgustu od naših igrača tu su Jordan Henderson, naš kapiten, i dva naša napadača, Daniel Sturridge i Christian Benteke. Doduše Christian Benteke više nije član našeg tima, ali dobro. Payment day, na današnji dan se plaćaju svi troškovi. Dobro. Valjda sve to isplaćeno, da, imamo samo 700.000 funti u našem budžetu, dakle to je nešto minimalno, ali dobro. Idemo dalje, da vidimo hoćemo li stići do neke sljedeće utakmice. Daniel Sturridge, OPR, has increased to 82, dakle smanjuje mu se ovaj jedan poen, ima 83, sad imamo 82, ne znam zbog čega mu se to smanjuje, ali dobro. Igramo protiv PSV. Dinks one in, surely, it's there! Well, an early concession is unwanted. They can recover this. Has a pop! Oh, great save! To react positively to a new boss, and the results so far have indeed been really good. So, is this a temporary? Absolutely outstanding, Daniel Sturridge! Reflection to the game. Oh, look, I love watching games like this when both teams are given everything they've got to try and win it. This is all the makings of a cracker. Markovic looks to dink one in. Ings. Moreno. He's gone for it! He was through. Tries a through ball. Looking to force his way through. Sturridge! Oh, terrific. Milner. Jordan Henderson. Oh, he's broken through. They've done it! They've done it! It was coming! They have their reward! But they'll have to go again. And it's Markovic. Now the pass. Aguero! Fantastic! That is classic Kun Aguero! His second of the game, and an eye now for the hat-trick. Very well to intervene. Has a look and has a go. It's Sturridge! They are rampant! And surely that settles it! Surely he scores! Aguero has a go! Sticks it away! Earns him the match ball. Oh, this has been an immense contribution from one player. He's been just about unplayable. Sljedeća utakmica Liga šampiona, grupna faza, prvo kolo. Lukas se povredio. Ne znam šta je s tim povredama, ili drugi igrač koji se povredio u ovoj sezoni. Pregovori. Da vidimo šta ovdje ima novo. Scouting report, Alberto, neki golman. Gdje ga nađe 30 godina, ima 67. Šta će mi takav golman? Player status, Lukas povređen, dobro, to su novosti koje smo već vidjeli. Idemo u sljedeću utakmicu. Ajmo game plan, da vidimo sa kojim timom ćemo da igramo ovako. Svi igrači su nam odmorni, da li je ovo moguće? Ovo se zaista retko dešava. Milner menja Markovića, a Markovića menja Emre Can. I to je tim za ovu utakmicu, počinjemo. Now it's Sturridge. Sturridge with the ball through. Aguero! Sturridge. Now the pass. Aguero. Now it's Aguero.
It's Aguero! It's in! Try from distance. Sturridge! Absolutely outstanding Daniel Sturridge! They have done it again. Great corner, and he did the rest. Hits one! Here it's all broken down. It's a forceful run down the right, but he's short of options now. It's Jordan Henderson! Ball's loose, who's getting there? He's had a shot! Well, he would surely have scored there more times than not. Looks like a good ball through. Now it's Sturridge. Sturridge! They are rampant! Ball's come loose and the chase is on. Fired in from distance. Sticks it away! Looks offside, I think. Yep, the flag is up. Right decision. Moment's uncertainty there, but it is the right call.